košarkaši Radničkog završili su debitansku sezonu u Evrokupu nastupom u Berlinu, gde su u šestom kolu N grupe poraženi od Albe sa 92-83. Nemački predstavnik je skorom od 5 pobjeda i jednog poraza odbranio vodeću poziciju, a srpska ekipa je porazom ustupila drugo mesto ukrajinskom Himiku, koji se tako plasirao u narednu fazu ovog takmičenja. Tokom prve četvrtine viđena je izjednačena igra, a domaći tim je na prvi odmor otišao sa vođstvom od 21-18. U nastavku samo trenutak nepažnje je koštao Kragujevčane dvocifrenog zaostatka za Albom. Kod rezultata 33-30, Berlinci su napravili seriju od 8 uzastopnih poena, da bi na kraju ta prednost iznosila 46-33. Uprkos tome, Radnički je trojko mlađana početkom poslednje deonice, iako je prethodno gubio i sa 15 poena razlike, prišao na gotovo minimalan zaostatak. Bilo je tada 67-65 u korist domaćina, posle čega je, čini se, ključan bio time-out Albe, posle kojeg je ekipa našeg trenera Saše Obradovića ponovo došla do značajne prednosti, koju nije ispuštala do kraja. Poraz je značio kraj igranja u ovosezonskom Eurokupu, u kojem je kragujevački tim ostvario ukupno 7 pobjeda, a bolji međusobni učinak u duelima sa Radničkim imali su samo Alba i Bešiktaš. U posljednjem evropskom izdanju u sezoni najefikasniji je bio Marinović sa 19, dok je Mlađan upisao poen manje. U timu Albe Logan je imao učinak od 23, dok je Reding upisao 17 poena. U nastavku takmičenja u ABA ligi, Radnički će se u subotu u hali Jezero sastati sa zagrebačkom CDVitom. 21. kolo ABA lige, Radnički CDVita, subota 22. februar, hala Jezero od 19:00, ulaznice na biletarnici hale Jezero od 14:00, po ceni od 200 dinara, jednim srcem za naš Radnički. Radnički navijamo, srcujemo. U utakmici osmine finala nacionalnog kupa, rukometaši Radničkog su na gostovanju u Pančevu, posle boljeg izvođenja sedmeraca, savladali Dinamo sa 24-22, pošto je posle 60 minuta igre rezultat bio nerešen 22-22. Tokom cijelog susreta rivali su se smenjivali u vođstvu. Uglavnom je bilo gol prednosti, koju kragujevački tim nije uspeo da uveća ni u situacijama kada je imao dvojicu igrača više na terenu. Za prolaz u narednu rundu kup takmičenja najzaslužniji je bio golman i kapiten Dušan Petrović, koji je zaustavio 3 sedmerca, dok su na drugoj strani precizni bili Pralica, Rajičević i Milošević, čime su potvrdili plasman u četvrt finale kupa. Već sutra od 16:30 Radnički će se u hali Jezero u prvenstvenoj utakmici 17. kola Superlige sastati sa ekipom PKB-a. Plasman među 8 najboljih u kupu obezbedile su i rukometašice Radničkog, koje su u Aranđelovcu savladale drugu ekipu Knjaz Miloša sa 37-23. Tokom celog susreta Kragujevčanke su bile u prednosti, koja je omogućila treneru Slobodanu Jedoksiću da poverenje ukaže svim igračicama sa kojima je raspolagao za ovaj susret. Uz Radnički plasman u četvrtfinale kupa ostvarili su još Crvena zvezda, Milenium, Max Sport, prva ekipa Knjaz Miloša, Železničar iz Indije, Jagodina i Naisa. Vaterpolo klub Radnički Kontiki pustio je u prodaju karte za najvažniju utakmicu na svom bazenu u dosadašnjem toku Lige šampiona, sa direktnim konkurentom za osvajanje prvog mesta u B grupi, italijanskom Brešom. Kragujevčani su pre 20 dana tesno triumfovali u Breši kada je bilo 9-8, a ukoliko to ponove, napravit će veliki korak ka konačnom prvom mestu, koje donosi i direktan plasman u polufinale Final Six-a. Derbi šestog kola Lige šampiona, koji je na programu u subotu od 20:45 na zatvorenom bazenu Sportskog centra Park, imaće humanitarni karakter. Sav prihod od ulaznica koje se prodaju na infopultu bazena po ceni od 200 dinara namenjen je lečenju Aleksandra Prijovića, obolelog od teškog deformiteta kičmenog stuba. Fudbalsko proleće na stadionu Čikadača. Duel starih znalaca, imenjaka i velikih rivala. Radnički Kragujevac, Radnički Niš. Nedelja, 23. februar od 13:00. Za prvu radost u ovoj godini, Radnički vas zove.
Atletska reprezentacija Srbije sutra će krenuti put Istanbula, gde će tokom predstojećeg vikenda nastupiti na dvoranskom prvenstvu Balkana. Selektor Slobodan Popović je u nacionalni tim pozvao i dvojicu atletičara Kragujevačkog Radničkog, Aleksandra Milenkovića, koji će nastupiti u trci na 60 metara s preponama, dok će se Lazar Anić nadmetati u skoku u dalj.